Danak Leuša je zaštitno lice nove kampanje. Kako ti se to čini? Kako ti se ona čini kao modna ikona? Pa smatram da je ona negde saslušno tu, jer je ona na vrhu što se tiče mode u Srbiji, tako da smatram da zasluženo je to kao što. Pazi, sad si ti u muzičkim vodama, jel bi možda mogao da zamisliš sebe u duetu sa Karleušom? U duetu sa Karleušom? Pa ne znam, možda. Sve je moguće, nikad ne reci nikad.